Pretresom stanova trojice uhapšenih iz Beograda, policija je između ostalog zaplenila oko 3,5 kg marihuane, skoro 6 kg ekstazi tableta, preko 4 kg spida, kao i oko 22.000 evra i 92.000 dinara. Još jedan član ove organizovane kriminalne grupe uhapšen je u oktobru ove godine. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu zbog postojanja sumnje da su izvršili krivična dela udruživanje radi vršenja krivičnih dela i neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga biti sprovedeni tužiocu za organizovani kriminal.